2 milijarde tona hrane baci se svake godine u svetu. Svakodnevno od gladi umire 25.000 ljudi. U Srbiji ne postoji analiza koliko se gotove hrane baci, jer proizvođači i trgovinski lanci ne objavljuju podatke. S jedne strane imamo podatak da se u Evropi baca 90 miliona tona godišnje, u Srbiji nezvanično 250 hiljada tona hrane, a da sa druge strane imamo 25% procenta stanovništva koji živi u riziku od siromaštva, a čak 7% ne može da ispuni osnovne životne potrebe. Banka hrane je nevladina humanitarna fondacija osnovana 2006. godine sa ciljem smanjenja siromaštva i rasipanja hrane u zemlji. Deo je evropske mreže koja broji 265 banaka hrane. Do sada je sakupljeno preko 700 tona hrane i podeljeno je 85.000 korisnika. Kada bi se pogledao prosek doniranja, sve banke hrane u Evropi koje svakodnevno delaju sakupe oko 2 miliona obroka dnevno. Što znači da sve banke hrane na dnevnom nivou nahrane grad veličine Beograd. U susret predstojećim praznicima Banka hrane juče uspela da izmami osmeh na dečijim licima. 1000 mališana i socijalno ugroženih porodica dobilo je paketiće. Sada predstoji prikupljanje pomoći za odrasle, zbog čega je neophodno da se što više kompanija, ali i pojedinaca uključi u akciju. Ja bih pozvala vaše gledaoce da slobodno pogledaju naš sajt bankahrane.org, da prosto se upoznaju više sa delanjem banke hrane i sa onim što smo do sada uradili, a također ukoliko neko želi da volontira i da se priključi dobrovoljnim akcijama, to svakako može uraditi preko našeg profila Volonteri banke hrane. Da li će u Srbiji početi da opada broj siromašnih, teško je sada reći. Beograd je lepši, pošto su grdnje Siniše Malog od strane premijera Vučića o kićenju grada urodile plodom, ali Beograđani nisu sitiji. Možda nakon praznične euforije dođu na red i oni najugroženiji kojima je naša pomoć neophodna. Za Nacionalni rezime, Kristina Đoković.